Takmičenja na teritoriji Srbije počinju otprilike početkom drugog polugođa i traju još uvek. Otprilike to su sad na nivou okružnog nivoa i na nivou republičkih nivoa. Znači, sam finiš što se tiče takmičenja. Ja, kao direktor škole, ovom prilikom, da ne zaboravim posle na kraju, čestitam svim učenicima i njihovim nastavnicima koji su postigli izuzetne rezultate na takmičenjima. Ove godine pogotovo 18 učenika je do sada učestvovalo i plasiralo se na republička takmičenja, od kojih su neki postigli i izuzetne rezultate. Kažite mi, kako to ide sada tokom godine? Negde pretpostavljam da oni imaju, pored svih redovnih aktivnosti, i negde vreme koje moraju da planiraju za ta takmičenja, za rad sa učenicima, za odlazak. Koliko škola podržava sve to i koliko možete, eto, da izađete u susret da se ispoštuje i plan i program redovne nastave, a onda i, eto, sa mladim talentima omogućiti im da se dokažu još više i učestvovati na tim takmičenjima? Znate kako, deca su puno opterećena, imaju dosta predmeta, gradivo je obimno, takmičenja su čist entuzijazam, gradivo koje je planirano za takmičenja vrlo često odudara i mnogo je zahtevnije od prosečnog gradiva, odnosno gradiva namenjenog prosečnom učeniku, tako da zaista osim talenta treba i dosta rada. Učenici ostaju na časove dodatne nastave. Evo, kako ste čuli malo pre, Janka i kući vežba, i kod nastavnika je bio kod kući da vežba. Tako da dosta vremena iziskuje priprema za takmičenje. Što se tiče škole, škola podržava takve učenike. Mi ćemo prirediti prijem za sve učenike koji su postigli rezultate na takmičenjima i za njihove nastavnike. Pripremit ćemo prigodne poklone, jer stvarno zaslužuju, pored svog ovog gradiva, pored mnogobrojnih predmeta, da uče nešto dodatno, da se aktiviraju i da postignu rezultat, je stvarno uspeh. Što se tiče podrške, znači škole, mi kao škola ne bi mogli da damo podršku da nije gradske uprave. Gradska uprava izilazi u susret i svake godine se izdvaja dovoljno novčanih sredstava za putovanje tih učenika, za smeštaj, za čak dobiju i neku minimalnu nagradu za učešće, da imaju za džeparac, takođe knjige kao nagrade kupujemo. I znači ceo grad se trudi da takve učenike motiviše i da ih nekako koliko toliko nagradi, da bi nastavili da i dalje uče i da rade i da stvarno postignu uspeh i na nivou republike, kao što su neki i postigli. I da kažemo na kraju, kada sumiramo rezultate tokom cele ove godine koja je, eto, na izmaku, da kažemo iz kojih ste sve oblasti učestvovali na takmičenjima i, eto, koliko osvojenih nagrada, prvih mesta? Takmičenja propisuje Ministarstvo prosvete i takmičenja postoje iz svih nastavnih predmeta. I naši učenici učestvuju na svim takmičenjima. Mi smo škola sa manjim brojem učenika, odnosno najmanjim brojem učenika od svih osnovnih škola u Pirotu, a 18 naših učenika je učestvovalo na republičkim takmičenjima, onima kojima su do sada bila, neka tek predstoje. Ovom prilikom, znači, moram da istaknem da su se na republičko takmičenje iz biologije plasirala dva naša učenika, Snežana Zdravković i Jovana Ignjatović, nastavnica Marija Paunović-Đorđević, republičko tek predstoji. Iz tehničkog su se plasirala 10 naših učenika, to je jedan veći broj učenika, nastavnik Stanko Andonov, oni će tek ići na republičko sredinom maja. Takođe, plasirao se Janko Stefanović iz matematike, iz Misliše, gde je osvojio maksimalni 100 poena. Takođe je na dopisnoj olimpijadi osvojio prvu nagradu i na takmičenju iz fizike je osvojio maksimalnih 100 poena, odnosno osvojio je prvo mesto.
nije prva nagrada, nagrade su skor poena, a prvo mesto je prvi rezultat uopšte na takmičenju i tu već taj plasman ulazi prilikom završnog ispita, dodaju se dodatni poeni za te učenike koji imaju mesta, ne nagrade, nego mesta na republičkim takmičenjima. Recimo, učenica Milica Kostić najbolji rezultat ima u gradu, znači na okružnom takmičenju iz istorije, nastavnica Snežana Đorđević. Takođe, Kristina Veličković, četvrti razred, i Minja Penčić, peti razred, su osvojile drugu nagradu na takmičenju recitatora, okružnom takmičenju recitatora. To je veliki uspeh jer ide samo po jedan učenik iz celog okruga, od prvog do četvrtog razreda i jedan od petog do osmog u Tršić. Nastavnici su Maja Sokolović i Zoran Marković. Takođe, takmičenje Mali Pjer, to je iz likovne kulture takmičenje, imamo jedno prvo i tri treća mesta na nivou okruga, takođe Bogdan Stanojević prvo mesto, Sara Đokić, Dunja Lazarević i Ivana Janačković treće mesto. Marta Mitić i Aleksa Vesić, učiteljica Olivera Jovanović, u šahu su se takmičili i tu osvojili treću i prvu nagradu. Teodora Kostić, drugi razred, prvo mesto na krosu. Nikolina Stavrić, drugi razred, drugo mesto na krosu. Mila Pejčić, treći razred, prvo mesto na krosu. Učiteljica Olivera Jovanović i Divna Vidanović. Zaboravila sam da kažem da je učenike za likovnu kulturu pripremao profesor Bogdan Đorđević. Kao što vidite, opseg takmičenja je širok iz svih je oblasti i svuda imamo učenike koji su osvojili neke rezultate. Posebno da istaknem Janka, koji je stvarno izuzetno dete. On je, recimo, moram ovo da kažem jer on nije rekao, on se u subotu, recimo, takmiči iz matematike u Paraćinu, pa je u nedelju već u Beogradu na misliši. Sad je bio ovog vikenda, u subotu se takmičio iz fizike, a u nedelju je bio na okružnom takmičenju srpskog jezika. Takođe je imao plasman za republičko takmičenje iz tehničkog, ali nije postigao da ode. Verovatno bi i tamo nešto uradio.